večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u treću emisiju Show dovodi zvijezdu. Kao što vidite, malo su nam renovirali studio i uklonili su nam natpis koji je ovdje visio i nadam se da će nam ubrzo vratiti. Ljudi kažu da je broj 3 sretan broj, no nažalost za našu emisiju to je nesretan. Naime, Michael Jackson, koji je trebao sudjelovati u trećoj emisiji našeg showa, naglo se razbolio i još naglo izblijedio. Michael, nadamo se da ćeš ozdraviti. Da nam ne bi ostali dužni, dragi gledatelji, pripremili su vam kratku reportažu o svjetskom prvenstvu u šahu. Pa pogledajmo prilog koji slijedi. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we held at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming. And the rugged red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say, does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave. Evo, dragi gledatelji, nalazimo se ispred ulaza u dvoranu u kojoj se odvija svjetsko prvenstvo u finalu u šahu. U finalu igraju vještica i vaterpolist koji su od samog početka turnira bili veliki favoriti za finale, pa pogledajmo kakva je atmosfera unutra. Hej! Da, stavljam sve pare na vješnicu. Bolje ti da ne izgubiš.